Pozdrav svima, u ovom videu ćemo vam pokazati jedan zabavniji način množenja dva broja. Dakle, da zaboravimo na onaj klasičan način koji radimo u školi sa potpisivanjem. Recimo, uzmemo brojeve 32 puta 21. Dakle, za 32, dakle, prvo za broj 3 stavljamo ovako 3 linije, zatim za 2 još 2, sad za 21, 2 i ovdje imamo 1. I koji će biti rezultat? Dakle, ovaj broj tačkica ovdje, 1, 2 će biti posljednja cifra. Ovdje imamo 1, 2, 3, saberemo s ove dole 4, to je ukupno 7. I ovdje će biti prvi broj, 1, 2, 3, 4, 5, imamo 6 tačkica. Tako da imamo da je 32 puta 21, u stvari 672. Ajmo da uzmemo još primjera, recimo 43 puta 44. Dakle, množimo tako što crtamo, dakle, ove linije. Imamo za 4 4 linija, za 3 ćemo imati još 3. Sad ovdje imamo opet 4 i ovdje još 4. I sad posljednja cifra će biti, dakle, ova ovdje. Brojimo ove tačkice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zapisujemo samo 2, a plus 1 ćemo dodati, dakle, na ukupan broj ovdje u sredini. Ovdje imamo 1, 2, 3, 4. 4 puta 4 biće 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28 i 1, 29. 9 pišem, a 2 ću da zapamtim. I ovdje sad brojem ukupan broj. Ovdje imam 4 puta 4, isto 16. 17, 18, da, 16 i ovih 2, to će ukupno biti 18, dakle 1892. Dakle, ovo je posljednja cifra, ove dve su srednja i ova je na početku. Idemo dalje. Ajmo recimo da uzmemo 12 puta 121. Uzela sam sada dvocifren puta trocifren broj. Dakle, 1, pa sad imamo 1, 2. Imamo 1, imamo 1, 2 i imamo 1. Ajmo da vidimo koliko će ovo u stvari biti. Dakle, ovo će biti posljednja cifra. Imamo dve tačkice. Dakle, sljedeće dve će biti ove. 1, 2, 3, 4, 5. Sad imamo sljedeću 1, 2, 3, 4. I ovdje mi ostaje, dakle, 1, pa je to 1452. Idemo dalje, recimo 23 puta 114. Dakle, imamo 2, pa imamo 3 ove linije za broj 23. Pa sad imamo 1, 1 i ovdje imamo još 4. I ajmo da vidimo šta ćemo sad dobiti. Dakle, brojimo ove tačkice. Ajmo da vidimo, ovo će biti za posljednju. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pošto smo dobili 12, samo zapisujemo 12, a ovdje ćemo dodati plus 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i ovo 1, 12, a ovdje dodajemo plus 1. Sad imamo 1, 2, 3, 4, 5 i ovo 1, to je 6 i na kraju mi ostane samo 2 za prvu cifru. Dakle, 2622 je proizvod ova dva broja. Ajmo sad trocifren puta trocifren, recimo 123 puta 212. Dakle, imamo prvo 1,
pa imamo 2, pa imamo 3, dakle ovo predstavlja broj 123. Sad za 212, dakle imat ćemo 2, pa ćemo imati 1, pa ćemo imati 2. I sad brojimo dakle ove tačkice. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Za posljednju cifru imamo 6. Sad ovdje imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zapisujemo 7. Sljedeća, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nulu ćemo zapisati, a ovdje ćemo dodati plus 1. Ovdje imamo 1, 2, 3, 4, 5 i ovo je 1, 6 i posljednja. Prva cifra je 2. Dakle, dobila sam 26.076 kao proizvod ova dva broja. Ajmo da uzmemo još neki primjer. Recimo 413 puta 152. Ajmo sad, crtamo, ovdje imamo 4, pa imamo 1, pa imamo 3, ovdje imamo 1, ovdje imamo 1, 2, 3, 4, 5 i za broj cifru 2 imamo 2. I sad brojimo dakle koliko imamo ovih tačkica. Dakle, ovo može da bude i zabavno kada su neki mali brojevi, može da bude i ono teže nego da radite na klasičan način, ali čisto ukoliko nemate koncentraciju da sabirate, oduzimate brojeve, ovo je jedan drugačiji način koji će vas osvežiti, mislim da vam neće biti teže da uradite zadatak. Dakle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 7 ću zapisati, a ovdje ću dodati plus 1. Sad ovaj središnji deo, njih ima 3, tako da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 i ovaj 1, 17, 7 pišem, a 1 ću dodati sljedećem preseku. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Dakle, ovo je 21 i 1, 22, ovdje ćemo 2 da pamtimo. I brojimo, dakle, 1, 2, 3, 4 i ova 2, to je 6, pa je rezultat 62.776. To je sve za ovaj video, nadam se da će vam ovaj način pomoći nekada. Prijetno!